Ovogodišnji Miholjski susret iz sela manifestacija posvećena očuvanju tradicije, negovanju kulturno-istorijskog nasljeđa, obogaćivanju društvenog i sportskog života stanovnika u selima i podsticanju mladih da ostanu u svojim mestima, koje je prošle godine pokrenulo Ministarstvo za brigu o selu na teritoriji Srbije. Miholjski susret iz sela održana je 3. avgusta u Ljuberađi. Babušnica je drugi put za redom učesnik projekta ministarstva. Prošlogodišnji Miholjski susret iz sela održani su u Zvoncu, ove godine izabrana je Ljuberađa jer je u periodu do Drugog svjetskog rata bila varošica i administrativni i privredni centar Lužničkog kraja. Mi smo i prošle godine i ove godine birali sela koja su nekada bila živa. Prošle godine su se ovi susreti održavali u selu Zvonce, ove godine u selu Ljuberađa. Ljuberađa ima i bolji položaj, nalazi se veoma blizu do Babušnice, na državnom putu Pirot-Leskovac. Nekada je bio zanatski centar, kao što ste pomenuli. Također je odatle počinje regionalni vodovod Ljuberađa-Niš. Ljuberađa ima potencijala da opet oživi, čak i potencijala u turizmu, tako da evo mi ćemo i u nekom budućem periodu pokušati da ulažemo u ovo selo kako bi se možda vraćali ljudi sa strane i ovdje ostajali da žive. Što se tiče Ministarstva za brigu o selu, ja moram da napomenem da smo mi imali dosta projekta sa tim ministarstvom. Nedavno smo dobili i mini autobus za prevoz putnika na selu i nekoliko mladih bračnih parova dobilo je sredstva za kupovina kuće na selu. Tako da bi se ovom prilikom zahvalila Ministarstvu za brigu o selu na odličnoj saradnji sa opštinom Babušnica. Miholjske susrete sela obeležila su sportska takmičenja u malom fudbalu, nadlačenju konopca, skoku u dalji iz mesta, u večernjim satima održan je tradicionalni festival mladih Komaričke večeri. Reč je o takmičenju pevača amatera sa tradicijom dužom od pola veka koja je izostala 2 godine zbog epidemije. Projekat Miholjski susreti sela ove godine organizuje se u 1300 sela u Srbiji i učestvuje oko 150.000 ljudi. Završetak projekta planiran je za 1. decembar.